pastiri. Podvedeni su nebom, čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđel je Gospodnje pristupi i slava je Gospodnja odasjela. Sin mu se prestrašiše, no anđel reče, ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u radu Davidu rodio spasitelj, Hrist Gospodin. I evo vam znamo.